Košarkaši Spartaka u potpunosti su spremni za nastavak takmičenja prve lige u košarci. Subotički tim pred svojim navijačima ugostit će lidera na tabeli i sastav ekipe FMP Železnika. I ove takmičarske sezone se pokazalo da igrači Spartaka bolje igraju na svom terenu, tako da se oni neće predavati jer žele da i u ovom meču ostvare povoljan rezultat. Utakmica između ova dva tima igra se sutra 27. februara u hali sportova sa početkom u 19. časova. Vidimo u stvari sve više ljudi da dolaze na utakmice, to je bio slučaj na poslednjoj utakmici protiv OKK, tako da izuzetno nam je drago što ljudi polako prepoznaju neka pomeranja u tom košarkaškom smislu, tako da očekujem i protiv FMP, ako ništa drugo, najatraktivniji protivnik KLS-a nam dolazi u gosti.